Rejsul Ulemi Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendiji Kavazoviću, bosansko-hercegovački novinar Salih Brkić uručio je video arhivu nastalu tokom obilaska masovnih grobnica iz kojih su ekshumirana tijela i posmrtni ostaci žrtava genocida i zločina počinjenih nad Bošnjacima tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Rejsul Ulema se u ime Islamske zajednice zahvalio Brkiću na svemu što radi, na njegovoj predanosti i ustrajnosti u nastojanju da se sačuva sve ono što je od značaja za naš narod i domovinu. Susretu je prisustvovao i muftija tuzlanski dr. Vahid Efendija Fazlović, kao i predsjednik udruženja Ilmije Islamske zajednice Nesip Efendija Hadžić. Brkić je izrazio radost zbog prilike da ovu arhivu uvakufi Islamskoj zajednici. Drugi vakuf koji danas trebam da uručim poštovanom Rejsu Ulemi dr. Husein Efendiji Kavazoviću je posebno za mene značajan i nek ostane do sudnjeg dana kao neoborivi dokument o tome šta je učinjeno tokom stravičnih zločina i genocida. Ovdje je više od 30 sati digitaliziranog videomaterijala. Više od 110 masovnih grobnica koje sam ja snimio. Od Podrinja preko Brčkog, Bijeljine do Šamca, Jakeša do Tomašice pa do Uborka u Mostaru. Tu su i tijela nađena na površini, u potocima i šumama. Dakle, sve ono što karakterizira kao nepobitni dokument i dokaz šta je učinjeno i onim svima, odgovor svima onima koji negiraju genocid. Salih Brkić je prošle godine muftijstvu tuzlanskom Gazi Husrevbegovoj biblioteci i medija centru Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini poklonio video i foto arhivu džamija porušenih tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu.